Ovo je emisija 24 časa u svetu i ja sam Ljiljana Čubranović. Moje ime je Boban Kovačević. Lider Demokratske partije Kurdistana Mesud Berzani nalazi se u poseti Turskoj. Lider proiračke partije, koja je u najnovijim obračunima pobedila proiransku patriotsku uniju Kurdistana, u Ankari se sastao sa ministrom spoljnih poslova Turske Tansu Çiller. Zvanični razgovori odnosili su se na budućnost severnog Iraka i problem kurdskih izbjeglica, koji je posle međukurdskih sukoba ponovo postao aktuelan. Naime, nekoliko stotina hiljada izbjeglica iz iračkog Kurdistana još na početku sukoba nije naišlo na dobrodošlicu Irana, gde su se i uputili. Ipak, posle diplomatskih pregovora pronađeno je kompromisno rešenje. Teheran je prihvatio jedan deo izbjeglica, ali još uvek nije jasno kakvog će odjeka imati dolazak novih američkih trupa u ovaj region. The hastily arranged talks with the Turkish foreign minister Tansu Çiller were a first diplomatic test for the Prvi diplomatski test za vojstvo na čim čelu se nalazi Mesud Berzani, koji sada želi da vidi kakvo prijateljstvo mu se nudi na drugim mestima. Od njegove pobede pokušao je da se distancira od Bagdada, ali ukidanje naftnog embarga Bagdada očigledno nije došlo bez svoje cene. Niti inicijalna vojna pomoć Irak. Pitanje je koliko se tajnih policajaca Iraka sada nalazi u Kurdistanu. Zbog toga su mnogi sumnjičavi u odnosu na ponude o pomirenju. Latif Rashid, predstavnik Patriotske unije Kurdistana. Mi želimo poruku koju će pratiti i akcije da sve snage bezbednosti Sadama Huseina napuste Kurdistan. Posle pokazivanja vojne moći protiv Sadama Huseina u Južnom Iraku, Sjedinjene Američke Države žele govorom da postignu ono što nisu uspjeli na silu, da vrate svoj utjecaj na kurdskom severu. Sjedinjene Američke Države pokušavaju da pokupe komadić onoga što je ostalo u severnom Iraku. Oni znaju da njihova politika na jugu na neki način predstavlja pokušaj da prikriju činjenicu da je situacija na severu zaista zbrkana i da je to veliki poraz Amerikanaca, meni se čini. U vreme kada Berzani i Jalal Talabani, kada su zapravo radili zajedno, to je odgovaralo američkim interesima. Dok KDP još uvijek slavi, Washington još uvijek ne zna da li bi mogao da vrati pod svoj uticaj pobednike. Nastavlja se okupljanje američkih trupa u zalivu, ali američke pretnje protiv Sadama Huseina u ovom trenutku su nešto utišane. Washington ponovo razmišlja o svojoj politici. Pobjeda Kurdske demokratske partije je upropastila 5 godina američkog rada. Dok se oni nisu svrstali uz Bagdad, postoje delikatan balans u regionu, tako da su kontrolisane ambicije dva rivala Iraka i Irana. U isto vreme, Amerika je mogla da pomaže opozicijnim grupama tamo koji su htjeli da zabaci Sadama Huseina. Napad projektilima na Južni Irak je bio prvi odgovor Sjedinjenih Američkih Država. Tvrde da su intervenisali zato što je ta borba bila strateškog značaja za Sjedinjene Države, ali nedelju dana posle toga borbe su se nastavile. Pesma iz Vašingtona se promenila i rekli su da je to građanski rat i da se Amerika više neće mešati. Međutim, tenzije su ponovo narasle. Bagdad je najavio da neće pucati na savezničke avione i to je ponovo nateralo Vašington da razmišlja. Kurdske izbjeglice koje su stigle u Guam na Pacifiku predstavljaju jedan deo humanitarnog programa Amerike. Otišli su zato što Amerika više nije mogla da ih štiti. Sa novom inicijativom da se okupe kurdske frakcije, Amerika želi da vidi da li može da povrati nešto od svog starog uticaja. Najnovije američke akcije u severnom Iraku i otvaranje nove zone zabrane letova otvorile su i mnoge rasprave i podstakle svetske političare na intenzivniju diplomatsku aktivnost. U Pariz je doputovao saudijski princ Faisal, koji obavlja funkciju ministra inostranih poslova Saudijske Arabije. On se u Jelisejskoj palati sastao sa francuskim predsjednikom Jacquesom Chiracom i šefom diplomatije Hervé de Charette. U izjavama posle zvaničnih razgovora princ Faisal i njegov domaćin predsjednik Chirac složili su se da je neophodno obustaviti sve vojne operacije u regionu Bliskog istoka kako bi se pružila šansa da se obnovi mirovni proces. Predsjednik Chirac ukazuje na francusku diplomatsku inicijativu koja se do sada nekoliko puta pokazala efikasnom u očuvanju bliskoistočnog mirovnog procesa. Posle susreta francuskog predsjednika i saudijskog princa otvorena je mogućnost uzvratne posete Jacquesa Chiraca Rijedu.
Najnoviji događaji u Iraku otvorili su mnoge rasprave i iskopali ratne sekire i bacili senku na ranije napore da se istraju u mirovnom procesu na Bliskom istoku. To je razlog posjete saudijskog princa Faisala, koji je i ministar inostranih poslova Saudijske Arabije. Princ Faisal se u francuskoj prestonici sastao sa predsjednikom Jacquesom Chiracom i ministrom inostranih poslova Hervé de Charette. Posle razgovora sa Chiracom, princ Faisal je potvrdio da su irački ciljevi zapravo oružane operacije koje mogu u potpunosti uništiti mirovne napore. Govoreći o najnovim vojnim akcijama Sjedinjenih Američkih Država u Iraku, princ je rekao: najvažnije u ovom trenutku je da se pokaže jedinstven interes za očuvanje mirovnog procesa koji će irački narod povesti pravim putem. Jedinstvo Iraka nacionalno i političko je neophodno da bi se izašlo iz krize, a trebalo bi u budućnosti sve više da se pokazuje. Kao što je istakao saudijski šef diplomatije, potrebno je odmah obustaviti bilo čije vojne akcije u regionu Bliskog istoka i pružiti šansu da se nastave mirovni pregovori započeti još u Madridu. O eventualnoj posjeti francuskog predsjednika Chiraca regionu Bliskog istoka, princ Faisal je još i dodao: vrlo je moguće da francuski predsjednik ubrzo posjeti naš region. Želim da ta posjeta u potpunosti uspije i da potvrdi stvarnu francusku mirovnu inicijativu. Sa druge strane, predstavnik za štampu francuskog predsjednika rekao je da Chirac ukazao da francuska mirovna operacija oduvek postoji i da je važno da tu inicijativu prihvate sve bliskoistočne zemlje. On je dodao da su francuski diplomatski napori u ranim krizama uvek pokazivali pozitivne rezultate. Također, tom prilikom je rečeno da će Francuska učiniti sve da zaštiti interese iračkog naroda. O eventualnoj posjeti francuskog predsjednika regionu Bliskog istoka, predstavnik za štampu njegovog kabineta je rekao je da će se ona realizovati što je pre moguće. Završeni su parlamentarni izbori u Libanu na koje je izašlo 44% od 2.600.000 glasača. Kako se očekivalo, većinu poslaničkih mesta u parlamentu, a ima ih 128, dobili su deputati premijera Refika El Haririja. Militantna fundamentalistička organizacija Hamas pre ovih izbora imala je 12 poslanika u parlamentu, a sada ih ima 9. Pošto su izbori održani na osetljivom području, sigurno je da će susedne zemlje, kako arapske, tako i Izrael, ali i svetske sile, reagovati na rezultate. Bila je to očekivana i dobra pobjeda za predsjednika Haririja. On i prosirijski deputati imaće većinu u parlamentu, 126 mjesta. Sirija je veoma važna za Liban. I kandidati i pravila za izbore su obezbedili njima većinu. Hezbollah, koji također operiše u Libanu, je pristao smanjenju svog uticaja. Hezbollah i njeni saveznici imaće mjesto 12 8 mjesta. Hrišćanski glasači su ignorisali pozive da bojkotuju izbore, tako da su uspjeli da sakupe šačice opozicionih kandidata. Glasalo se 5 nedelja. Posljednja runda je održana prošle nedelje u istočnom delu Beka. 44%, 2.600.000 glasača se pojavilo na glasanju. Međutim, nezavisne grupe posmatrača tvrde da je bilo i prevara. Prvi se da Sirija kontroliše manjeg suseda i očigledno da je i zbog toga trebalo glasati. U Bejrutu, kažu, Sirija nije odustala od svojih glavnih karata u partiji sa Izraelom. Gordon Robinson, CNN reporting. Misteriozan pronalazak severnokorejske podmornice i 11 tela članova posade vlasti u Južnoj Koreji odmah su pokušali da objasne kako navode pokušajem severnog suseda da se infiltriraju na teritoriju Južne Koreje. Na sreću, odnosi severa i juga poslednjih godina, bar kada se ne mešaju Sjedinjene Američke Države, nisu tako zapaljivi kao proteklih decenija. Tela 11 građana Severne Koreje pronađeni su na brdu 5 km od obale. Prvi izvještaji kažu da su izvršili samoubistvo, ali Ministarstvo odbrane kaže da je jedan pucao u druge pre nego što je okrenuo oružje na sebe. Smatra se da članovi posade jedne severnokorejske podmornice koja je pronađena napuštena na obali. Pre nego što su tela pronađena, sumnja se da je uhvaćen jedan od ljudi koji su pokušali
odlučili se prebaci. Odmah su ga odveli na ispitivanje. Tvrdi se da je 20 severnokoreanaca došlo na obale. Smatra se da on pripada ministarstvu odbrane Severne Koreje, ali da im je misija propala. Naime, podmornica se nasukala na 100 km od granice sa Severnom Korejom. Podmornica može da nosi 20 članova posade i veruje se da je upravo napravljena za ovakve misije. Masovna potraga se nastavlja u brdima u blizini obale. Veruje se da je ostalo još 8 do 9 severnokoreaca koji su na slobodi. Armija je u pripremnom stanju. Protiv nekog godina ovo je najveći incident. Verovatno će to pogoršati odnose između dve korejske države. Na pragu konačnog ujedinjenja Unije, europske regije svoje nezadovoljstvo vođenjem unutrašnje politike izražavaju upravo onako kako se najmanje očekuje. Naime, svedoci smo dugogodišnje basijske borbe na severu Španije, a odnedavno se promjene dešavaju i na zapadu Evrope. Flamanci koji žive na severu Belgije vode kampanju odcepljenja od siromašnog frankofonskog juga, iako je belgijska vlada protiv ovakvih secesionističkih akcija. Slična situacija odvija se i u Italiji. Predsjednik Republike Oskar Luigi Scalfaro, reagujući na manifestacije Severne lige koje su se završile proglašenjem nezavisnosti Padanije, u pismu upućenom parlamentu naglašava da za akcije suprotne zakonu država ima odgovarajuće organe koji bi intervenisali, ali da odgovor mora da bude pre svega politički. Oskar Luigi Scalfaro traži brze federalne reforme za novu federalnu strukturu Italije da bi utišao nezadovoljstvo severa Italije. Italijanski predsjednik je poslao poruku parlamentu i rekao da senatori i poslanici moraju da pokažu političku volju započinjući debatu o ustavnim promjenama. Poruka naglašava zabrinutost zbog deklaracije nezavisnosti za Padaniju. Berta Bossi je prošle nedelje. Lider Severne lige odgovara na Scalfarovu poruku i kaže da reči nemaju efekta. Bossi, koji trenutno pod istragom zbog kršenja italijanskog ustava, je sve teži za saradnju ili kontrolisanje. Nije to u pitanju samo zvanični Rim. U nedelju su mu sa konferencije za novinare otišli upravo novine. Novo ispitivanje javnog mnijenja u Belgiji pokazuju da je 30 zemlje za separaciju, odvajanje od flamanskog severa i valenskog juga. Jedni su za podele, drugi takođe. Posljednji skandali su doprineli napete političkoj atmosferi. Kroz istragu i traumu ubistva devojčica, flamanske novine tvrde da je sramota dovedena u zemlju Le Condé je rekao da bi trebalo da se napiše novu ustav, da bi Flandrija trebalo da ima više autonomije. I to ukazuje put napred. Britanski ministar inostranih poslova Malcolm Rifkind izjavio je u Londonu da će jedinstvena valuta prepodeliti Evropsku uniju nego što će je ujediniti. Rifkind je upozorio da evropska integracija mora biti u skladu sa onim što žele građani Evrope. On je istovremeno naglasio da Velika Britanija nije protiv Evrope, ali se zalaže da ona bude partnerstvo nacija, a ne Sjedinjene države Evrope. Sa druge strane, rukovodstvo najvećeg londonskog aerodroma Heathrow iznijelo je plan za otvaranje 5000 novih radnih mesta za sljedećih 18 mjeseci. Ovaj korak direktora aerodroma može se posmatrati u svetlu borbe protiv nezaposlenosti, koji je jedan od uslova za ulazak u sistem Europske monetarne unije. Kontroverzni primjer za britanskog ostrva samo pokazuje da su mišljenja javnosti, bar što se tiče evropske integracije, podeljena. Ministar spoljnih poslova izražava britansku zabrinutost zbog opljačkanog nacističkog zlata, ali i zbog zajedničke evropske monete. Na godišnjicu ciriškog govora Winstona Churchilla, kada je zatražio Ujedinjene države Evrope, gospodin Rifkind upozorava protiv evropske integracije, tvrdeći da to ide brže i dalje nego što ljudi žele. Kaže da bi Evropa bila podeljena ukoliko se nastavi sa monetarnom unijom. Ukoliko stupi na snagu 1999. godine zajednička valuta, samo jedan deo Evropske unije moći će u tome da učestvuje. Imamo 12 zemalja koje su se formalno uključile i mnoge
nove demokratije istočne ili centralne Evrope neće moći u monetarnu uniju skoro. Prema tome, Evropska unija će postati dva različita bloka, a to osnivači nisu hteli. Ipak postoji dramatično drugačija perspektiva. Irski premijer u govoru u Strasburu, obeležavajući predsjednički mandat u Evropskoj uniji, Irske tvrdi da je monetarna unija prvi i osnovni cilj. To će smanjiti cene transakcije za trgovine, turizam i investicije između zemalja članica. Evropa će imati centralnu poziciju u globalnoj ekonomiji. Ekonomska i monetarna unija će također poboljšati integraciju ljudi u Evropi i ojačati evropski identitet. Serija Edward Heath, koji je doveo Britaniju u Evropu, bio na ceremoniji u Strasburu, dobio nagradu za svoju službu za evropsku integraciju. Upozorio je na opasnosti ukoliko se ostane van evropske zajedničke valute. Ostatak Evrope ide napred. Mi nemamo i alternativu i ne možemo sebi da dozvolimo da ostanemo van toga. Međutim, ministar spoljnih poslova upozorava da se nas lepo ne skače u bližu političku i monetarnu uniju. 5.000 radnih mesta je izgubljeno, a 5 dobijeno, kaže Bob Eiling iz British Airwaysa. Smanjenja treba da budu dobrovoljna, a novi poslovi će biti oblastima gde se očekuje novi rast. Milijardu dolara u ušteđevini trebalo bi se napraviti u naredne 3 godine. U nekim delovima poslova, uključujući prtljeg i kargo, će možda biti, ukoliko se pokaže bolje, rešeno na drugi način. Tražio sam program investicije, zatim preobuke radne snage. Zato sam pozvao da 5.000 ljudi dobrovoljno u narednih 18 mjeseci promeni posao. Bili smo veoma uspješni u prošlosti u ovakvim programima, dobrovoljnim programima. Očekujem da ćemo biti uspješni i ovdje. Profit British Airways je pao prošle godine, ali kompanija koja tvrdi da je omiljeni aviopreveznik mora ostati i dalje najomiljenija. Eurostar i druge kompanije polako počinju da im oduzimaju profit. Kompaniji su neophodne promjene da bi tako ušli u 21. vek. Izvršni organi British Airwaysa sada imaju teži zadatak da se suoče sa sindikatima koji kažu da će sačekati da vide šta je na stolu pre nego što uopšte i reaguju. Kao što današnji arheolozi danonoćno otkrivaju istoriju čovečanstva, izgleda da će i za njihove kolege tokom sljedećih vekova biti posla. Posle onoga što je sa sobom ostavila atomska bomba pre 50 godina i trenutno aktualnih nuklearnih proba pojedinih zemalja sveta, izvesno je da će arheološke iskopine za nekoliko vekova izgledati kao scenario za naučno-fantastičnu priču. Istraživači sa druge galaksije, arheolozi budućnosti, prolaze kroz ostatke naše civilizacije, koju je uništio hipotetički, dakle zamišljeni nuklearni rat. Nalazimo se u Friburgu pre 10 godina. Ovdje su iskopali ogromnu rupu za jedan veliki podzemni parking za automobil. Za vreme rada pronašle su arheološke iskopine od rimskog doba do srednjeg veka. Iskopali su više od 1400 artefakata. Dakle, oni su uspjeli da dođu do nivoa koji je star 3.500 godine pre nove ere. Ovdje ispod Mercedesa je rupa duboka 4 metra. Unutra je posađeno nekoliko stabala. Tu ima i poruka koje su pisali ljudi iz drugih zemalja sveta. To je bilo još pre 10 godina.
Prema zemaljskom vremenu, sada smo u 3790. godini. Ja sam arheolog iz, recimo, 4. galaksije. A ovo je ono što smo pronašli posle inicijalnih početnih iskopavanja. Na ovaj način teško je skupiti i obraditi istoriju. Mi ne znamo zašto je sve ovo korišćeno. Trebalo bi da objasnimo svaki komad artefakata, odnosno stvari koje smo ovdje pronašli, svaki komad keramike, drveta. Ovdje postoje različiti elementi. Schliemann me inspirisao. Kada sam imao 11,5 godina, pročitao sam prvi put knjigu o čoveku koji je pronašao Troju. On nije bio arheolog, već je postao veliki lovac na blaga. Dakle, zahvaljujući Schliemanu, ja sam se upetljao u sve ovo. Uvek svoje priče posvećujem njemu. Odlazak da se pronađe Troje, to je bio ova zaista fantastična priča. Uz moju maštu ja mogu jednostavno da ga zamislim u ovoj pozi. Vratio sam se planeti u 2700 i neke godine. Znači, sve obične stvari 20. veka su sada misterija. I to može da pokrene maštu. Prvi put ovdje na keramičkom tanjiru ono što su ljudi sa zemlje jeli. 1000 ovakvih objekata je moglo da bude pronađeno. Ipak za te ljude bi bila, ili za te posjetioce bi bila misterija. Čemu je ovo služilo? 1000 ovakvih malih figurica bi bili u 3000 neke godine pronađeni. Mi bi ih nazvali tada Venerama, a ovo je svakako korišćeno za molitvu. Ovo je lokomotiva iz jednog manjeg sveta koji potvrđuje prisustvo 2 paralelne rase na planeti. Naredna vest verovatno će obradovati ljubitelje crno-belog filma. Naime, pronađen je najstariji film rađen u američkoj produkciji, ali sa britanskom temom. U pitanju je obrada Šekspirovog Richarda III, snimljena 1912. godine. Ovaj značajni film dugo se mislio da izgubi. Umjesto toga bio je sakriven više od 30 godina i zaista je u odličnom stanju. 35-minutni film je snimio u ono vreme jedan od najboljih glumaca svog vremena, Šekspirovog. Snimljen je 1912. godine, a lokalni vlasnik bioskopa je čuvao sve filmove. Richard III je za mene bio zanimljiv zato što je snimljen 1912. godine. Jako dobro urađen. Mislio sam da je bio i obojen. Nekim delom film je bojan rukom. Film je koštao $30,000 u svoje vreme i bio je pionir dugometražnog filma. Kada je vlasnik ovog filma pokušao da se preseli, tek onda je skrenuta pažnja sveta na ovaj film. Ovo je zaista začuđujuće otkriće.
To je kao da pronađete nekog Rembrandta za koga nismo znali da postoji. Film je sad u stvari donacija Američkom institutu za film i bit će javno prikazan sljedećeg mjeseca. Ovo je ipak drama sa srećnim krajem. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije 24 časa u svetu. Hvala na pažnji. Doviđenja.